Moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite sportski program u produkciji regionalne televizije Pirot. Kao što ste navikli, kada igra košarkaški klub iz našeg grada, mi se redovno javljamo direktnim prenosima iz sportske dvorane Kej. Tako će biti naravno i ovoga puta, kada domaći Pirot dočekuje ekipu Kolubare iz Lazarevca, i to u okviru 26. kola druge košarkaške lige Srbije. Sastaju se petoplasirani tim, to je domaća i sastav, dok je ekipa iz Kolubare trenutno na osmom mestu, dok se igrači pripremaju, da vam kažem ja i sastave timova. Što se tiče domaćih, 4 Nikola Đonlić, 5 Uglješa Radulović, 7 Dušan Filipović, zatim Pavle Pančić, Dimitrije Đorđević, Mateo Kovačić, Miloš Vukićević, Vuk Vasić, Borko Đorđević, Vladimir Stefanović, Strahinja Stojković i Andrija Kostić. Za goste kapiten Vukašin Sinđelić, potom Bojan Bogdanović, Pavle Stepanović, David Burgić, Ognjen Petković, Igor Bojović, Vladimir Radomirović, Lazar Novaković, David Jeftić i Edin Vesković. Dakle, sastaju se ove dve ekipe. Što se tiče startnih petorki, za goste sa brojem 11 Vladimir Radomirović, sa brojem 15 Edin Vesković, sa brojem 8 David Burgić, broj 4 Bojan Bogdanović i sa brojem 7 kapitan Vukašin Sinđelić, a prvi napad Pirota predvodi Nikola Đonlić, potom Dimitrije Đorđević, Borko Đorđević, pored njega Dušan Filipović i Vuk Vasić je petorka Pirota. Prvi pokušaj za 3 poena i uspešan. Prva trojka Dimitrija Đorđevića, Pirot na samom startu vodi 3:0. Radomirović pokušao je da prođe, zaustavljen je tamo, zaustavio ga je Vuk Vasić, Đonlić ipak neće za Đorđevića, sada Dušan Filipović, tu su u bloku i Đorđević, a evo i Dimitrija Đorđevića, Đonlić. Još 3 sekunde do kraja ovog napada, na kraju ipak ništa. U poslednjoj sekundi Pirot je izgubio loptu, tako da evo i prvog nerealizovanog napada za domaći tim. Bogdanović ubacuje za Burgića, potom kombinuje ova dva igrača. Pokušaće kapiten gostujućeg tima, Sinđelić nije pogodio, novi skok pod domaćim košem, tako da Pirot ima i novi napad. Đonlić za Đorđević, imali faula, da, kažu sudije, faul je na zemlji. Vukašin Sinđelić, kapiten gostujućeg tima, napravio je prvu ličnu grešku. Vasić, potom Đorđević, dobro utrčavanje Vasića, nije pak prošlo. Sinđelić vuče brži napad za gostujući tim. Na vreme je bio faul. Faul Dimitrija Đorđevića. Radomirović je fauliran, ali neće biti bacanja. Lopta sa strane. Burgić ubacuje loptu u igru. Potom Bogdanović. Ispred njega je Đonlić. Mali šuta. Ne, izvlači se lopta za Sinđelića, koji ulazi u reket i postiže prve poene i za gostujući tim, koji smanjuje na 3-2. Đonlić. Filipović, blok Vasića. Nema faula, Filipović za 3, pogađa. I druga trojka za Pirot. 6-2. Burgić ostavlja za Veškovića. Bogdanović protrčava i dobija loptu, pokušaj pick and rolla, nije prošao. Na kraju sudije kažu da je Edin Vesković, gostujući košarkaš, igrao nogom, tako da lopta ponovo pripada domaćim košarkašima. Filipović, pa potom Dimitrije Đorđević. Blok Darka Đorđevića. Borka Đorđevića, pardon. Dušan Filipović za Vasića, nema faula, ali ima pogotka. Pisuje se u Vasiću, u strelce 8-2.
protrčavanje, ali nema i poena. Sada Sinđelić gubi loptu, a Vuk Vasić u kontri postiže svoj četvrti poen. 10-2 i trener gostujućeg tima Novica Živanović prinuđen je da zatraži i prvi tajmaut na ovom meču posle nešto manje od 3 minuta. Dobro je počeo Pirot, tri igrača su postizala poene, dve trojke Filipovića i Đorđevića i 4 poena Vuka Vasića. Na drugoj strani samo se kapitan gostujućeg tima Vukašin Sinđelić upisivao u strelce. Za ovih 10-2 ostao sam vam dužan i imena sudija. Večerašnji meč sude Nemanja Kovačević iz Beograda, Marko Štetin iz Pančeva i Mihajlo Stamenković iz Leskovca dele pravdu u večerašnjem meču. Kažem, sastaju se petoplasirana i osmoplasirana ekipa druge muške lige. Nažalost, Pirot nema više šanse za plasman u viši rang takmičenja, ali svakako da treba završiti ovo prvenstvo na pravi način. Dobro su počeli Piroćanci, koji su zadržali i onu startnu petorku. Istih pet igrača koje je počelo meč. Ista situacija i kod gosti iz Kolubare. Nije bilo promjena, dakle, ni posle ovog tajmauta pokušao je nekom solom akcijom Vladimira Domirovića, ali nije prošao. Filipović neće za tri, ide pod koš za Vasića, lepo, njegov šesti poen. Već posle manje od 3 minuta Pirot ima dvocifrenu prednost. Bogdanović čeka blok, Bogdanović zastaje sa driblingom, Vesković za dva, kratko je to, hvata Borko Đorđević, potom Dule Filipović, Dimitrije Đorđević za tri, njegova druga trojka, 15-2. Sada ozbiljna prednost već na samom startu za domaći tim. Bogdanović, sačekao je blok, potom šutirao, ali kratko, hvata Borko Đorđević, Đonlić, ide lopta za Dimitrija Đorđevića, koji će ponovo za tri. Evo i prve promašene trojke za domaći tim. Radomirović. Pokušao je Burgić, ali nije prošao. Vesković. De lopta za kapitena Sinđelića. Neće ovo. Bilo je daleko od koša, ali je Radomirović uhvatio loptu pod protivničkim košem i postigao svoje prve poene za 15-4. Vuk Vasić. I dalje Vasić, nema faula. Borko Đorđević, Đonlić, Đorđević, Dimitrije, ide do kraja, ali ne pogađa. Pokušao je Vuk Vasić da ispravi. Na kraju je to pokupio Dušan Filipović, asistirao za Dimitrija Đorđevića, koji postiže osmi poen za 17-4. Bogdanović. Burgić za tri, nema prve trojke za gostujući tim, a siguran Borko Đorđević pod svojim košem. Filipović, igrao je nogom Bogdanović, dvostruko izmena u gostujućem timu, ući će Stepanović, igra sa brojem 6 i sa brojem 13 Jeftić, izlaze Sinđelić i Radomirović. Đonlić za Vasića, Đorđević, potom Filipović, Đonlić, utrčavanje, posle ulaza i Nikola Đonlić se upisuje u strelce, 19-4. Bogdanović istrčava Burgić, ništa od toga. I dalje lopta kod pleja gostujućeg tima, pala su dva igrača na kraju. Bogdanović uštopovao loptu nogom i ona pripada domaćim košarkašima. Izlaze Borko Đorđević i Dušan Filipović, a prvi put na parketu večeras Uglješa Radulović.
sa brojem 5 i sa brojem 16, Vladimir Stefanović kod domaćeg tima. Nešto više od 4 minuta je do kraja ove prve četvrtine. Pirot već ima 15 poena viška na svom kontu. Đonlić, blok Vasića, potom lopta za Dimitrija Đorđevića. A prvi faul kod gostujućeg tima. Gde do kraja i sjajno zakucava Dimitrije Đorđević. Sjajan potez. Prvi dvocifreni košarkaš. Atraktivno zakucavanje Dimitrija Đorđevića. Ova kontra je završena faulom. Imali faula, da, već drugi prekršaj Bojana Bogdanovića. Sprečio je kontru. Treći prekršaj gostiju u ovom delu meča. Pirot ima dva, tako da ni jedna ni druga ekipa nije izašla iz bonusa. Na 4-13 do kraja, ali poprilično sigurna igra domaćeg tima, koji već sada ima ubedljivih 21-4. Dimitrije Đorđević spušta se lopta pod koš, ipak Stefanović sada, Đonlić, gde lopta u ćošak, imali još jedne trojke, nema, pokušao je Radulović, nije pogodio, sada gosti u kontri i u strelce se upisuje i Burgić, njegovi prvi poeni, 21-6 je. Đonlić, Dimitrije Đorđević iz velike daljine, prekratko, ipak novi posjed za Pirot, Vasić. Stefanović obezbedi ovaj novi napad. Đorđević za Vuka Vasića koji sjajno utrčava. Vasić je osmi poen. Odlična saradnja igrača pirotskog tima. Sada je ovaj jednog dobrog konačno poteza za gostujući tim. Pavle Stepanović na pas Davida Jeftića postiže poene, 23-8. Đonlić za Vuka Vasića, koji nije uspeo da pogodi, ali će imati dva slobodna bacanja. Ovo je ujedno i faul kojim gosti izlaze iz bonusa. Igor Bojović je napravio ovaj prekršaj. Dva bacanja za Vuka Vasića. U međuvremenu Đonlić je izašao kod domaćeg tima, a Strahinja Stojković prvi put večeras na parketu. Vuk Vasić, prvi put kratko. Drugi pokušaj za Vasića, ovoga puta precizniji. Njegov deveti poen, 24-8 je. Burgić sa loptom. Ponovo Burgić ide do kraja na ulazi. Postiže svoj četvrti poen, 24-10. Stefanović pa Stojković. Dimitrije Đorđević, Vasić. Spušta se lopta za Radulovića, nije to prošlo, ali ipak novi posjed za Pirot. Stojković, Radulović do kraja, nema poena, skače Vuk Vasić. Nije ipak uspio da dođe do lopte. Kontra za goste, koji poenima završava Burgić. Njegov šesti poen, 24-12. Sada malo brže i bolje igra gosti iz Kolubare. Dimitrije Đorđević, Stojković. Dimitrije Đorđević, nema njegove treće trojke, izašla je ovoga puta lopta iz obruča, ali Vasić je obezbedio novi napad. Dimitrije Đorđević na ulaz, imao je zakucavanje malo često, ovoga puta je fauliran na košu. Imaće dva slobodna bacanja. Prvi put na liniji penala večeras Dimitrije Đorđević. Minut 49 do kraja
prve četvrtine u kojoj Pirot dominira praktično od samog početka. Odmah su domaći košarkaši stekli ubedljivu prednost, a Dimitrije Đorđević postiže svoj 12. poen, on je najefikasniji trenutno na terenu. Bogdanović, kratko uručenje za Jeftića, ponovo Bogdanović. Čeka blok Bojović, ipak na kraju Bogdanović za tri nije pogodio, na kraju lopta kod Vasića. Prebacuje Stojković na drugu stranu, tamo je Stefanović, ponovo Stojković, Vasić za tri, novi pokušaj Piroćanaca, za su pokvarili i svoj procenat šuta za tri poena. Domaći košarkaši, bio treći prekršaj domaćeg tima. Još uvijek nisu ispunili bonus, izlazi Vuk Vasić. A prvi put večeras Miloš Vukićević na parketu. Faul Stefanovića, fauliran je Pavle Stepanović. Poslednji mali faul koji su imali da daju košarkaši Pirota, sledeći, ukoliko ga bude za ove 66 sekunde, bit će bacanja. Vraća se na parket Vladimira Domirović, kod gostujućeg tima izlazi Igor Bojović. Ubacivanje sa čeone linije, nema šuta, a evo novog pokušaja Burgića, koji pogađa uz faul. Najefikasniji gostujući košarkaš, on je postigao 8 poena, 26-14 je. Faul Miloša Vukićevića. Nije pogodio dodatno slobodno bacanje, ali uspeo je Jeftić da obezbedi za kratko samo posjed za svoj tim. Na kraju ipak kontra za pirotski tim. Pokušava Radulović da se pozicionira pod košem, nije uspeo. Sada ulazi lopta za Dimitrija Đorđevića. Radulović nije uspeo da postigne poene. Kontra za goste, Burgić za tri, ni on ne pogađa. Hvata Stojković to, Đorđević, 30 sekundi do kraja ove prve četvrtine, Dimitrije Đorđević, Stefanović, ponovo Dimitrije Đorđević, Đorđević za novu trojku Pirota koju postiže Radulović. 29-14, ponovo je 15 viška za domaće. Duel 2-11-ice, pokušao je da prođe ispod koša u poslednjoj sekundi. Vladimir Radomirović, gostujući košarkaš, ipak nije prošao, tako da ostajemo posle prvih 10 minuta na rezultatu 29-14, već 15 poena prednosti posle samo 10 minuta igre. Za domaći tim uspeli su od samog starta Piroćanci da nametnu svoj ritam i da kontrolišu i rezultat, ali i kompletan tok meča. Što se tiče strelaca, za sada najefikasniji u pirotskom timu Dimitrije Đorđević, on je postigao 12 poena. Vuk Vasić odmah iza njega sa 9, a još su poene postizali i Radulović i Filipović po 3, dakle jedan i drugi su postigli trojki, Đonlić je postigao 2 poena, kod gostiju jedini malo raspoloženiji za igru David Burgić koji je postigao 8 poena, a u strelce su se još upisivali i Stepanović, Sinđelić i Radomirović. Za tih 14 koševa koliko su dali gosti iz Lazarevca. Đonlić, Stojković, Vukićević, Dušan Filipović i Uglješa Radulović je petorka Pirota, a sa centra će krenuti gosti. Pavle Stepanović ubaciti loptu u igru, a potom Burgić predvodi novi napad za svoj tim. Uspeli su za kratko samo da kontrolišu loptu gosti.
John Lić za Radulovića, novo zakucavanje za Piroćance. Peti poen Uglješe Radulovića, već smo videli dva atraktivna zakucavanja na ovom meču. Burgić pokušaće sam, ipak ne. Sada Jeftić pokušava, prepušta Stepanoviću, lopta pod koš, given pokušaj duplog pasa, takozvanog, fudbalski rečeno, ali na kraju zaustavljen je prekršajem. Faul Dušana Filipovića. Imaće dva bacanja Pavla Stepanović. 31-14 je. Pavle Stepanović prilično tvrdo izbacio ovu loptu. Ni drugo nije pogodio. Filipović hvata loptu pod svojim košem. Stojković. Filipović. Kićević za Radulovića. Filipović, faul u napadu. Miloš Vukićević napravio faul, njegov drugi. Oni Radulović u domaćem timu imaju po dve lične greške. Sada je Pirot napravio dva brza faula, što nije bio slučaj u prvoj četvrtini. Sada već posle minute igre dva faula. Sada jedno i lepo zakucavanje ekipe iz Lazarevca. Vladimir Radomirović postiže svoj četvrti poen. Stojković, Filipović i Stojković kombinuju. Stojković za Vukićevića, Filipović, još 6 sekundi do kraja ovog napada, Filipović do kraja, ostaje lopta u košu. Pet poen Dušana Filipovića. Sada novi faul. Fauliran je Pavle Stepanović ponovo. I prvi igrač sa tri lične greške u domaćem timu. Biće bacanja, čini mi se, da, bar bi trebalo da budu. Bio je faul pri pokušaju šuta na ulazu. Neće ova bacanja baš Pavla Stepanovića. Njegovo treće promašeno bacanje u nizu. I četvrto. I on je zadovoljan onim što se dešava na terenu. Filipović, Đonlić, Zaradulovića, Stojković. Vukićević, spušta se lopta pod koš, nije prošlo ovo. Mali kontre, nema, Stojković to seče, Đonlić, Radulović, sada su se malo zaigrali i domaći. Šta svira? Koraci. Mislim da pošteni da budemo sudije. Jesu bilo u pravu. Burgić. Evo ponovo Bogdanovića na parketu. On je zamenio nezadovoljnog Stepanovića posle onih bacanja. Bogdanović protiv Đonlića. Tu je kapitan Sinđelić. Odlazi lopta u aut. Ubacivanje sa čevne linije. Bogdanović. Ništa od ovog pokušaja. Filipović. Filipović izbacuje loptu za Strahinju Stojkovića, koji se takođe upisuje u strelce svojom prvom trojkom. 36-16, već 20 poena viška za domaći tim. Ostao je sam i pokušao Jeftić, nije pogodio. Novi pokušaj za tri, nema ovog puta trojke Stojkovića. Kontra za goste, a sada pogađa uz faul David Jeftić. Njegovi prvi poeni na meču, 36-18.
Faul Đanlića. Jeftić prvi put na liniji za slobodna bacanja večeras. Ostaje lopta ipak u košu, njegov treći poen, 36-19. Stojković, Đonlić. Stojković, pa ponovo Đonlić, Radulović. Đonlić. Pokušaj da prođe lopta pod koš, nije prošao, još 5 sekundi, ništa od ovog napada za Pirot. Jeftić ponovo sa loptom. Izlazi Burgić da primi tu loptu. Da li će razmišljati, čini mi se, o šutu za 3, potom odustao pod košem, pokušava i ne pogađa Radomirović. Vukićević kontroliše defanzivni skok. Stojković. Vukićević, Đonlić. Đonlić za Vukićevića, Filipović. Filipović. Dobro ide ova lopta. Ima li trojke? Ima. Radulović postiže svoju drugu trojku. Osmi poen, 39-19. Ponovo 20 poena viška za domaći tim. Sada iz velike daljine pokušava da vrati trojku, ali ne pogađa. Sinđelić. Đonlić. Đonlić, Stojković za 3, pogađa, njegova druga trojka, šesti poen, 42-19, kao da je meč rešen, tako nekako mi deluje već na samom početku. Ubedljivo, ubedljiva prednost za domaći tim, ne verujem da se baš ovako lako nadali da će steći čak 23 poena viška u praktično 14,5 minuta koliko se trenutno igra. Šest igrača domaćeg tima se upisivalo u strelce i dalje Dimitrije Đorđević najefikasniji sa 12, Vuk Vasić postigao 9, Radulović 8, Stojković 6, Filipović 5 i Đonlić 2 poena kod gostiju. Burgić u onoj prvoj četvrtini je držao kakav takav priključak sa 8 poena. Radomirović 4, Jeftić 3 i Sinđelić i Stepanović po 2 poena. Petorka Pirota, Borko Đorđević, Vuk Vasić, Stefanović, Dušan Filipović i Đonlić. Kod gostiju Bojan Bogdanović predvodi novi napad za svoj tim. Burgić. Nema ništa ni od ovog napada za goste. Vuk Vasić prenosi loptu, potom je ostavlja za Stefanovića. Stefanović traži prostor, Borko Đorđević pod košem, Vuk Vasić. Filipović iz ćoška ne pogađa. Hvata Radomirović. Sada beži lopta Jeftiću. Mali kontre za Pirot. Staće ipak gostujući domaći košarkaš Panu. Đonlić za Duleta Filipovića koji pokušava i ovoga puta pogađa za 3. Njegova druga trojka. A već na drugoj strani Burgić beleži svoj 10. poen, tako da je sada 45-21 na 4,5 minuta do kraja druge četvrtine ili ti prvog poluvremena, kako vam draže. Stefanović, Borko Đorđević, otvara prostor za Stefanovića, koji postaje sedmi igrač pirotskog tima koji se upisuje u strelce. Radomirović, pa Bogdanović, Bogdanović izloči se izvan linije za 3 poena. Pokušava da igra protiv Borka Đorđevića. Na kraju nema trojke. Pokušava je Sinđelić. Đonlić za Vuka Vasića.
koji polože loptu lagano u koš za svoj 11. poen. Zaista nevjerovatna prednost već u prvom delu meča. Bogdanović za 3, trojka i za goste. 49-24. Dvostruka izmena se spremaju u pirotskom timu. Dimitrije Đorđević i Mateo Kovačević uskoro u igru. Đonlić za 3, vraća odmah trojku za svoj 5. poen. Bogdanović sam je na liniji za 3 poena. Radomirović nije šutirao, ide pod koš i pokušava Jeftić, ali ne može to pored Borka Đorđevića. Đonlić izvlači loptu za Stefanovića koji nije pogodio. Vuk Vasić obezbedio novi napad. Đonlić uhvatio se za butinu, poprilično bolno, još traje ovo. Borko Đorđević na kraju postiže poene. A Đonlić se tražio izmenu. Ne bi valjalo da je u pitanju neka povreda. Izlaze Đonlić i Filipović, a Dimitrije Đorđević i Kovačević na parketu. Burgić ide pod koš, nije pogodio. Sudije kažu da je zaustavljen faulom, tako da će imati 2 slobodna bacanja. 30 razlike, zaista neverovatna razlika za samo 17 minuta otprilike. Znači, gosti u ovoj četvrtini nisu napravili ni jedan faul. Burgić postiže 11. poen. Evo i 12. Jedini koji praktično poentira u gostujućem timu. Đorđević. Dimitrije Đorđević igra upravo protiv Burgića, koji je pokušao da išče školu loptu, čak pokazao da je napravio faul. Sudije u 2 navrata nisu rekli da je faul, o drugo je bilo, čini mi se, očigledno. Vasić za 3, ne pogađa. Stefanović. Je na kraju fauliran. Tek prvi prekršaj gostujućeg tima u ovoj četvrtini. Mada je malo čuzbio, čini mi se da očigledan prekršaj na Dimitriju Đorđeviću. Sudije kažu da ovo nije bio faul pri pokušaju šuta. Lopta ide kod Vasića. Borko Đorđević. Stefanović. Stefanović za 3, kratko je. Hvataju gosti. Pokušaj brže igre Burgića koji ubacuje pod koš za Stepanovića koji postiže svoj 4. poen. 54-28. Stefanović. Stefanović igra protiv Bogdanovića. Dobar blok Borka Đorđevića. Stefanović ide pod koš. Izvlači se lopta za Dimitrija Đorđevića koji ulazi unutra. I mislim da će imati 2 slobodna bacanja. Iako gosti nisu u bonusu. Po prvi put kod gosti igrač sa brojem 9, Ognjen Petković. A domaća devetka, Dimitrije Đorđević na liniji za slobodna bacanja. Nije uspeo da realizuje prvo. Drugi put precizniji, njegov 13. poen. Bogdanović predvodi napad gostiju. Bogdanović za 2, kratko. Pak gosti za kratko samo osvaju ovu loptu. Kovačević odlaže odmah loptu. Vasić, sada Đorđević. Vasić. Vasić, ulazi lopta u koš. 13. poen.
Burgić izvlači loptu na krilo, nije pogodio Vesković. Ostaje 57-28, 35 sekundi do kraja. Kovačević gazio je liniju, kažu sudije. Trebalo bi ipak Pirot da ima još jedan napad u ovoj četvrtini. 35 sekundi je ostalo do kraja. Bogdanović. Vesković. Izvuče loptu za Sinđelića. 10 sekundi za ovaj napad. Vesković pod košem. Postiže svoje prve poene. 57-30, a Piroćanci imaju još 10 sekundi za šut. Gosti naravno koriste činjenicu da nisu u bonusu. Ovo je tek njihov treći prekršaj. Imaju pravo na još jedan mali faul. 7,5 sekundi je do kraja ove druge četvrtine. Vasić, Dimitrije Đorđević za 3. Fauliran je. Fali se Burgić. Sada smiraju gostujućeg košarkaša. Dimitrije Đorđević u svakom slučaju meni se učinilo da je bilo za 3. Sudije kažu da su 2 bacanja. Izlazi Burgić. Umesto njega Pavle Stepanović, a Dimitrije Đorđević ima 2 bacanja. Prvo je pogodio, potom gostima ostaje još 4 sekunde do kraja ove druge četvrtine. Drugo nije pogodio, lopta za Pirot, znači neće gostima ostati ništa praktično. Dimitrije Đorđević, 3 sekunde imaju domaći da upute šut. Sa jedne noge, kratko, nema ništa od toga. Kle ubedljivih 58-30 posle 20 minuta igre. Zaista nisam siguran da se iko nadao da će biti ovako ubedljiva prednost za domaći tim. Posle 20 minuta igre mi se čujemo i vidimo početkom drugog poluvremena.